super. Radi se deo glavnu ulicu dužine od 800 metara, vrednost ove investicije 19 miliona evra. Dakle, rađeni su ovde u centru sela na 300 metara ivičnjaci, trotoari takođe asfaltirani. Danas se prilučavaju glavne asfaltirske radove, kako građuju se najpre ovaj nultu sloja, evo sada prezentujemo gradnji završni sloj asfalta, kako je 4 cm. Trebaju do kraja dana da budu ovi radovi gotovi, ostaje nakon toga narednih dana asfaltiranje ovih pristupnih puteva, pristupnih saobraćajnica, lepeza, dakle, takođe postavljanje korisnog vertikalne saobraćajne signalizacije i gdje bismo ove radove priveli kraju. Pored glavne ulice, još tokom proleća rađen jedan sokak u stopu realizacije ovog projekta, takođe su rađene i dva potova u centru sela koje može takođe da vidite, tako urađeno je ovaj, popločavanje bekata pločeva i zaista mislim da meštani dobiju jednu modernu i funkcionalnu saobraćajnicu koju će koristiti do ovoga.